da doživimo palestinsku državu, jer palestinska država je jedina garancija za mir na Bliskom istoku. Mi ovdje najbolje znamo šta je genocid i šta je agresija. Zato šaljemo selame iz evropskog Jeruzalema za palestinski Jeruzalem. Da čujemo svi, u Palestini je genocid! U Palestini je genocid! U Palestini je genocid! Sram neka bude ovaj svijet! Kako može da spava dok palestinska djeca ginu? Ginu palestinska djeca, vi šutite! Gledate ih i šutite! Stidite se! Stidite se! I stidite se! 75 godina! 75 godina! Ponavljam, 75 godina! 75 godina palestinski narod zahtjeva svoju državu i nikada je dobije. Cionistički okupatori ne daju. Sad su ukinuli hranu i vodu i struju i sve. Stidite se! Stidite se! I stidite se! Na svakome kontinentu je održan protest za narod Palestine i opet većina vlada šuti. Gdje je muslimanski ummet? Gdje su islamske zemlje? Gdje su zemlje koje zastupaju ljudska prava? Spavaju! Mi smo glas naroda Palestine i mi ćemo to ostati. Mediji zabušavaju sve informacije. Koliko je ubijene djece? Šta se dešava? Da se dešava genocid! Dešava se! Genocid! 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 Da znate, Izrael nikada nije odgovarao za svoje zločine protiv čovječnosti i nikada neće dok je ovoga svijeta. Mi moramo mijenjati ovaj svijet. Mi moramo biti glas naroda Palestine za svaku ubijenu nevinu dušu, za svaku stariju osobu, za svaku bebu koja je postala šehid. Mi smo njihov glas i mi ćemo ostati njihov glas. Mi znamo šta znači genocid. Osjetili smo ga u Srebrenici, osjetili smo ga širom Bosne i Hercegovine. Tako se danas osjeća narod Palestine, ne samo u Gazi, ne samo u zapadnoj obali, već bilo gdje na svijetu. Oni su izbjeglice gdje god da su došli i oni će ostati izbjeglice sve dok ne dobiju svoju državu! Poručujemo mir, ali mir ne može doći bez otpora! Mir ne može doći bez otpora! Da čujemo svi otpor, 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 otpor! Teroristi ovdje su cionisti i Izrael i svi oni koji ih podržavaju, svi oni koji su plaćeni da šute, oni su teroristi, oni su zločinci. A mi ovdje zastupamo mir jer samo želimo da jedan narod nakon preko 75 godina dobije svoju pravdu. Pravda! Pravda! Građani, zamolio bih vas za minut šutnje ili eventualno učenje Fatihe za sve poginule žrtve, šehide, bebe i sve ostali koji su danas u velikim problemima i pod okupacijom.
Još jednom šaljemo selame za palestinski Jerusalem iz evropskog Jeruzalema. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.